Francusko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je otpravnika poslova iranske ambasade u toj zemlji zbog navoda o transferu balističkih raketa Rusiji, javlja Reuters pozivajući se na neimenovani diplomatski izvor. Američki državni sekretar Antony Blinken izjavio je ranije ove nedelje da je Rusija dobila balističke rakete od Irana i da će ih u narednim nedeljama verovatno upotrebiti u ratu protiv Ukrajine, podsjeća britanska agencija. Iran je u četvrtak na razgovor pozvao francuskog, nemačkog, britanskog i holandskog ambasadora u znak protesta protiv optužbi o isporuci raketa Rusiji i novih sankcija koje su usvojene protiv Irana, pre svega protiv aviokompanije Iran Air. Teheran je demantovao optužbe sa Zapada u trenutku kada su zapadne zemlje odlučile da na Iran pojačaju pritisak zbog njegovog nuklearnog programa, osuđujući odbijanje iranskih vlasti da sarađuju sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju i ubrzanje iranskog programa obogaćenja uranijuma. Zapadni eksperti procenjuju da Iran ima dovoljno uranijuma da može da proizvede 4 atomske bombe, navodi francuski radio.